Pratite program radio i televizije Stara Pazova, slijedi pregled najvažnijih vesti dana. Opština Stara Pazova posljednjih dana u žiži je interesovanja ne samo domaćih nego i svjetskih medija. Vest da nemački proizvođač aviomotora MTU Aero Engines ulažu u ovaj deo Srema obradovala je opštinsko rukovodstvo, ali i građane ovog kraja. Prema navodima večernjih novosti, potpisivanje ugovora nemačke kompanije, ukoliko se odluče za ovu lokaciju, očekuje se narednog mjeseca. 450 radnika trebalo bi da nađe zaposlenje u ovoj kompaniji, koja bi trebala da investira u Staropazovačkoj opštini, tačnije u industrijskoj zoni duž autoputa Beograd-Novi Sad. Prema pisanju medija, fabrika bi se nalazila na 15 km od aerodroma. 200 miliona evra u posljednjih 9 godina uložile su domaće i strane kompanije koje posluju u jugoistočnom delu Srema, što je uticalo na smanjenje broja nezaposlenosti, istakao je predsjednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Kod nas postoju svjetski i evropski brendovi, kompanije koje pažljivo i dugoročno planiraju svaku investiciju, uzimajući u obzir i lokalno okruženje, mogućnost stvaranja potencijalnih kooperanata, postojanje srodnih branši iz oblasti i proizvodnje, obučene kadrove i raspoloživu radnu snagu. Naš recept daje rezultate, a o tome svjedoče i aktuelne najave dolaska novih investitora koji su u samom vrhu evropske i svjetske privrede. Pošto je to uvek proces, ovakva najava nas ohrabruje da nastavimo da radimo najbolje što možemo, jer na taj način pratimo ekonomski razvoj koji je ucrtala Republička vlada zajedno sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem, dodaje Radinović. Lideri procesa Brdo Brioni, među kojima je i predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, sastali su se u Tirani. Vučić je poručio da je pitanje Kosova stvar između Srba i Albanaca, a ne pitanje za ljude u Islandu, Sloveniji i Indiji. Vučić je, obraćajući se na lideru samita u Tirani, rekao da se ništa od lepih snova koji se iz Evropske unije pominju u vezi sa Zapadnim Balkanom neće ostvariti. Ocenio je da se neće obistiniti ni otvaranje novih poglavlja za Srbiju i Crnu Goru, niti početak pregovora za Albaniju i Severnu Makedoniju. Za Bosnu se, prema njegovim rečima, ništa neće dogoditi, a izostaće i vizna liberalizacija za Kosovo. Predsjednik Srbije je pritom naveo da podržava viznu liberalizaciju za Kosovo, konstatovao je da smo veoma daleko od bilo kakvog rješenja na koje će morati da se čeka ko zna koliko godina. Rekao je da ima sve manje nade i da bi pored ohrabrujućih poruka voleo da vidi konkretna dela. U odnosu na cene po kojima je gorivo prodavano početkom aprila, benzin je poskupeo za 6 dinara i 28 para, evrodizel za 91 paru i TNG autogaz za 3,60 dinara, saopštilo je Udruženje naftnih kompanija Srbije. Naime, u protekloj nedelji na benzinskim stanicama u Srbiji prosječna maloprodajna cena benzina BMB 95 je bila 153,39 dinara po litru, evrodizela 163,91 dinar po litru i TNG autogasa 78,93 dinara po litru. Kako navodi iz udruženja, slične promjene dogodile su se i na tržištima u okruženju i dodaju da nema većih promjena u redosledu zemalja na listi cena iskazanih u evrima po litri. I pored toga što je za proteklih mjesec dana u Srbiji najviše poskupeo benzin, njegova cena je i dalje na nivou regionalnog proseka, što znači da su se slične promjene dogodile i u drugim zemljama, navodi udruženje. U odnosu na Srbiju, prosječna maloprodajna cena benzina je veća na benzinskim stanicama u Sloveniji, Crnoj Gori, Albaniji, Hrvatskoj i Grčkoj. Više od 9 miliona dinara opština Stara Pazova izdvojila je za ugradnju podnog grejanja u hramu prenosa moštiju Svetog oca Nikolaja u Vojki, starog više od 160 godina. Podsjetimo, tokom prošle godine obnovljena je fasada na ovom sakralnom objektu, spoljašnje ikone Svetog Arhangela Mihajla i Svetog Nikole i krov, a sređena je i ograda i crkvena sala. Pored lokalne samouprave, u obnovi ove svetinje učestvuje i Srpska pravoslavna crkvena opština Vojka. Previše kiše ovih dana pomaže izazivanju velikog broja biljnih bolesti kod ratarskih i povrtarskih kultura. Povrtarska proizvodnja na otvorenom nije obećavajuća jer dolazi do truljenja korena i opadanja cvetova i pojave plemenjače. U bašti nije preporučljivo ni pljevljenje, s obzirom na to da isparavanje također utiče na pojavu bolesti, zbog čega poljoprivredni stručnjaci preporučuju tretiranje zaštitnim preparatima. Učestala padavina usporavaju tretmane zaštite, ali je bila neophodna za celokupnu poljoprivrednu proizvodnju. Kukuruz, šećerna repa i pšenica u zadovoljavajućem stanju, ali ujedno pogoduje razvoju korova koji će morati da se tretira čim se vreme stabilizuje, što će doprineti i oporavku povrća i voća, kažu stručnjaci.
Osnovna škola Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi sutra će svečanim programom obeležiti svoj dan. Kako je najavio direktor ove škole Janko Havran, kulturno-muzički program u 18 sati pripremaju učenici svih razreda sa svojim učiteljima. Ove godine će ga obogatiti gosti iz Slovačke. Već danas su doputovali predstavnici tri škole iz Galante i Šintave sa kojim ova obrazovna ustanova sarađuje već 6 godina. U pitanju je uzvratna poseta s obzirom da su pozorišna sekcija škole domaćini učestvovali na njihovom pozorišnom festivalu Šalji već 2 puta. Za nabavku nove i popravku i zamenu nove nošnje kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u Staroj Pazovi lokalna samouprava izdvojila je 410.000 dinara. U pitanju je društvo staro 47 godina koje broji oko 400 članova u nekoliko sekcija, a organizatori su i Međunarodnog festivala dečijeg folklora Vidovdanski susreti u Staroj Pazovi. Pored toga, dobitnici su najviših društvenih priznanja ove opštine i Srema, kao i velikog broja zlatnih, srebrnih i bronzanih plaketa sa festivala muzičkih društava Vojvodine i slično. Iako najmlađi u drugoj ligi grupe U, košarkaši kluba Stara Pazova uspeli su da dođu do cilja i osvoje trofeje i tako pređu u viši rang takmičenja. Košarkaši su već počeli sa treninzima i pripremama, a njihove ambicije i želje ne jenjavaju. Fudbaleri Ekonomca osvojili su Kup Srbije 3. put zaredo, a ukupno 5. pošto su u finalnom meču u Šapcu savladali ekipu Nove Pazove rezultatom 7-2. Sutra ujutru nas očekuje oblačno ponegde sa kišom, tokom dana delimično razvedravanje, vetar slab i umeren, severozapadni, najniža temperatura od 7 do 10, najviša dnevno od 17 do 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti i vama hvala na pažnji i prijatno.